Ideje kažu pola posla. Problem je međutim što druga polovina najčešće je vezana za novac, pa od posla ne bude ništa. Do sada im je finansijsku podršku kroz bespovratne zajmove davao samo Fond za inovacije i to iz sredstava Evropske unije. Od naredne godine trebalo bi da bude drugačije. U budžetu su odvojene 4 milijarde dinara s kojima će vlada pokušati da privuče velike privatne fondove koji bi ulagali u razvoj inovacija. To, kažu stručnjaci, dovodi do povećanja konkurentnosti, rasta bruto domaćeg proizvoda i zapošljavanja. Nauka je mobilnu neurorehabilitaciju učinila dostupnijom. Inteligentni sistem govorne tehnologije za srpski jezik. To su samo neke od inovacija razvijene uz pomoć Fonda za inovacionu delatnost, koji je osnovan pre dve godine donacijom Evropske unije od 8,4 miliona evra. Od 500 prijavljenih projekata finansira se 40. Imamo ideje, naše kompanije jesu inovativne, nedostatak sredstava jeste bio problem. Kroz rad Fonda za inovacionu delatnost pokazali smo da i taj problem može da se reši. Država mora da postiče inovacije ako želi ekonomski razvoj. Po ulaganjima su neprikosnovene Sjedinjene Američke Države. Njihov model prekopirale su Finska i Izrael i za nekoliko decenija potpuno promenile sliku svojih ekonomija. Finskoj je za taj skok trebalo 10 godina, da se prebacimo sa ekonomije bazirane na prirodnim resursima na ekonomiju znanja. Povećali smo investicije u istraživanje i razvoj sa 1:4. Dve trećine tih sredstava su privatni fondovi. Državni novac više odlazi na univerzitete, istraživačke centre, institucije. Taj model namerava da primeni i srpska vlada, da država bude suinvestitor privatnim fondovima tako što će dodati 20-40% na njihov kapital, a privatni investitor će odlučivati u koju kompaniju će uložiti novac za razvoj inovacija. Pošto država investira oko 4 milijarde dinara, očekujemo da će ukupna sredstva dostupna za investicije u takve kompanije biti oko 100 miliona evra u 2014. godini. Već negde u januaru, februaru planiramo prve javne pozive investitorima za učešće u ovom programu. Zainteresovanih, kaže ministar, ima i prvi fondovi biće osnovani u martu ili aprilu. Pre toga treba napraviti spiskove inovativnih projekata kojima je potrebno finansiranje.